U selima Paraćinske opštine i ovog leta biće upriličene kulturno-zabavne manifestacije pod pokroviteljstvom opštine Paraćin, koje organizuje Dom omladine. Muzički karavan i Miholjsko leto obilovaće bogatim programom, kaže direktorka ove ustanove Jelena Jokić. Publika će sada već tradicionalno moći da uživa u bogatom i raznovrsnom kulturnom programu, u nastupu kulturno-umetničkih društava, u nastupu talentovanih mladih solista i u koncertu koji smo za njih pripremili. Sigurna sam da će svako naći nešto zanimljivo za sebe, kako starije, tako i mlađe generacije, i ovom prilikom pozivam sve ljude da dođu, da nas bude u što većem broju i da zajedno uživamo u programu. Već je poznat raspored realizacije manifestacija. Iz godine u godinu sve je veći broj sela u kojima se ova manifestacija održava. Prvi muzički karavan ove godine održat će se u nedelju 23. juna u Sikirici, iste večeri u Gornjoj Mutnici. 24. juna muzički karavan održat će se u Donjoj Mutnici, a 27. juna u Mirilovcu održat će se Miholjski susreti sela. Iste večeri će se održati muzički karavan u Davidovcu i u Klačevici. Iskustva iz prethodnih godina potvrđuju da su ove manifestacije veoma lepo prihvaćene od strane meštana i učesnika, pa se sada već tradicionalno njihovo održavanje sprovodi u širem obimu sa još sadržajnijim programom.